Dokumentarni film Isti, požeškog reditelja Dejana Petrovića, od premijernog prikazivanja u novembru prošle godine na Međunarodnom festivalu u Amsterdamu, a potom i na brojnim festivalima širom sveta, do sada je osvojio 6 nagrada. Posljednja u nizu nagrada je Zlatna mimoza za najbolji dokumentarni film na 32. Hercegnovskom filmskom festivalu. Učešće na jednom takvom festivalu koji već 32. godinu se održava je velika stvar, posebno za nas dokumentariste, jer kategorija dokumentarnog filma već nekih 8 godina je na toj nekoj uzlaznoj liniji i mi danas na tom festivalu možemo vidjeti najznačajnije filmove i autore dokumentarnog filma iz celog sveta. Autore koje smo mogli da vidimo i na Itvi, u Leipzigu, u Krakovu, u Berlinu, bili su na Hercegnovskom festivalu i žiri uopšte koji je jedan zaista odličan. Ako kažem da je rediteljka, koleginica iz Poljske koja je bila Sofija Kowalska, koja je bila u nominaciji za Oscara pre nekoliko godina svojim dokumentarnom filmom, bila jedan od članova žirije. To je jako bitan festival, kada dobijemo nagradu na takvom festivalu još je značajnije, tako da prije. U kategoriji dokumentarnog filma, gde je prikazano 29 dokumentaraca iz cijelog sveta, film Isti je bio jedini predstavnik Srbije. Inače, ovaj film je snimljen pre 2 godine uz podršku Filmskog centra Srbije i Uprave za izvršenje krivičnih sankcija Ministarstva pravde. To je zapravo film metafora u kojem smo pokušali da, kroz prikazujući svakodnevicu osuđenika i stražara u nekoliko najvećih zatvora u Srbiji, zapravo da istražimo relativnost ljudske slobode, koliko zapravo sistem, kad kažem sistem, mislim na sistem od porodice, vrtića, kasnije organizacija kojih smo deo, posla i tako dalje, na koji način utiču na nas kao pojedince i na koji način zapravo nagradom i kaznom oblikuju naše ponašanje. U narednom periodu film Isti će učestvovati kako na domaćim, tako i međunarodnim festivalima poput Sarajevskog u novembru. Sa Zlatnom mimozom požeški reditelj se iz Herceg-Novog uputio u Beograd da dočeka po 13. put učesnike Međunarodnog studentskog filmskog kampa Interakcija. Nakon uvodne radionice u Kulturnom centru Beograda, 15 studenata režije, kamere, dizajna zvuka, montaži i produkcije, podeljeni u 3 ekipe koje predvode 3 rediteljke, otputovali su u Čačak, Ivanjicu i Užice, gde će do 18. avgusta snimiti 3 dokumentarca. Tema ovogodišnje interakcije su ženska pitanja, dolaze ovde 18. veče, tu će im se pridružiti i grupa od 18 polaznika master klasa mladih dokumentarista koji će slušati predavanja kao i prošle godine Mladena Matičevića i Dragana Elčića. Svi zajedno ćemo se družiti i kroz prateće aktivnosti poput projekcija filmova Interscreen ovde u gradu, u Požegi, i premijerna projekcija filmova koju učesnici snime zapravo biće 27. u dvorani Kulturnog centra Beograda, gde je i ovogodišnja interakcija i počela. Inače, učesnici ovogodišnje kampa izabrani su na konkursu u konkurenciji od preko 110 kandidata. Na oba programa imamo ukupno oko 32 učesnika od Saudijske Arabije, Palestine, Južnoafričke republike, gore do Nemačke, Španije, Francuske, Rusije, imamo naše susede iz Slovenije, imamo i naše, naravno, domaće studente iz Srbije. 13. Međunarodni studentski filmski kamp Interakcija se realizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, Filmskog centra Srbije, grada Čačka, opštine Ivanjica, producentske kuće Cinnamon Films i uz podršku brojnih partnera i prijatelja.